أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلى الله على مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišeni Allah dželle šanuhu više kuranskih ajeta kaže: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. A da vi brojite Allahove dželle šanuhu blagodati, ne biste ih mogli izbrojati. Te Allahove dželle šanuhu blagodati su svuda oko nas. Imamo ih u nama samima, u našem stvaranju, u našim mogućnostima, u našim kapacitetima, kao što ih imamo i u Allahom dželle šanuhu stvaranju prirode koja nas okružuje, pogotovo prirodnih ljepota koje je Allah dželle šanuhu obdario našem narodu. Nažalost, mi često puta ne znamo te prirodne ljepote Bosne i Hercegovine. Ako ih ne znamo, ne možemo ih ni cijeniti. Uzvišeni Allah također nam kaže: وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. A o Allahovim blagodatima govorite. Dakle, govorite lijepe stvari, govorite ono što je lijepo, što je Božja blagodat, čime nas je Allah dželle šanuhu obdario, bilo od blagodati, dakle, ljepota naše vjere, ljepota naše domovine, ljepota ovoga svijeta ili bilo čega drugog odakle možemo izvući pouku i poruku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.